Nalazimo se u džematu Podgorani, Humi, Prigrađani. Ovo je džamija u Podgoranima. Na ovom mjestu gdje se trenutno nalazi džamija izgrađen je mekteb 1924-25. godine. Taj mekteb je radio sve do 1941. godine. Nakon toga je zapaljen. U međuvremenu, kad je zapaljen mekteb, naše džematlije, naravno, koje više nisu među živima, su prikupljale novac kako bi obnovile taj mekteb. Kada su komunističke vlasti saznale da se prikuplja novac i da se sakupio novac, oni su taj novac oduzeli i te ljude koji su prikupljali su odveli u zatvor. Međutim, oni nisu odustajali od svoga nauma, ponovo su prikupili sredstva i mekteb je ponovo izgrađen 1950. godine. Ova lijepa džamija koja se nalazi iza nas je izgrađena 1977. godine. Munara je izgrađena 1981. godine. Uz džamiju se nalazi Gasulhana i imamski stan. Naša druga džamija koja pripada ovom džematu nalazi se na Humima. Mekteb na Humima je izgrađen 1930. godine i ova džamija u Podgoranima kao i džamija na Humima su teško oštećene u protekloj agresiji na našu zemlju. 1996. godine je izgrađena munara u džamiji na Humima. Ovome džematu pripada i džamija u Prigrađanima. Njena izgradnja je počela od 1996. godine i trajala je sve do 2007. godine. 2010. godine je izgrađena i munara. Džemat Podgorani, Humi, Prigrađani je jedan od najstarijih, među starijim džematima na području Medžlisa Islamske zajednice Mostar. U ovom džematu, u ovim mjestima se oduvijek prakticirala vjera. Ovdje se uvijek znalo za islam, za te međuljudske odnose koji su i dan danas na najvećem mogućem nivou. Svi moji prethodnici koji su radili ovdje u ovome džematu su radili najbolje što su znali. Oni su svako vrijeme nosilo neke svoje probleme i oni su sa tim problemima nosili na najbolji mogući način. Naravno, ja danas kao imam u ovome džematu mogu slobodno da ispovjedam i da pozivam našoj lijepoj vjeri i sve ono što su prethodnici, kolege, imami uradili prije mene, to je na meni je ostalo maltene samo da pozivam još više, još čvršće svoje džematlije, džamiji i našoj lijepoj vjeri islamu. U Podgoranima trenutno ima oko 150-160 domaćinstava, na Humima je broj domaćinstava oko 140 i Prigrađani i Salakovac broj domaćinstava je oko 155-160. Broj djece ovdje upisanih u naša ova tri mekteba, dakle u džamiji u Podgoranima, džamiji na Humima i u džamiji u Prigrađanima je 120 mektepske djece. To je otprilike 95% djece koja žive ovdje u ovom džematu. Mekteb je
naš najveći ponos, to je naša najveća radost. Mi smo zadovoljni sa onim što postižemo u našem mektebu, ali naravno i sa svim drugim što radimo, s obzirom da smo u proteklih 10 godina od kad sam ja ovdje u džematu uradili mnogo toga na infrastrukturi i obnavljanju naših džamija. Hvala Allahu dželešanuhu, naši dnevni namazi kao i džuma namaz su posjećeni. U sve 3 naše džamije se klanjaju džuma namazi. Ja kao imam obavljam dnevne namaze u svim ovim džamijama. Dakle, na Humima klanjam jaciju 2 puta sedmično, u Prigrađanima obavljam akšam i jaciju 1 put sedmično, sve ostale dnevne namaze obavljam ovdje u ovoj džamiji u Podgoranima. Prije ove epidemije COVID-19 krenuli smo sa, ne možemo kazati, malo masovnim okupljanjem naših džematlija na sabah namazu, pa nas je na sabah namazu znalo biti stotinu džematlija ovdje u ovoj našoj džamiji. Ova epidemija nas je, što se tiče tog dijela, malo usporila i poremetila, ali uz pomoć uzvišenog Allaha dželešanuhu ovo će se sve završiti i mi ćemo, ako Bog da, se opet vratiti našoj džamiji i našem džematu. Naravno, naše zajedništvo i naše druženje nije samo u džematu i u džamiji. Ove džematlije, ljudi koji žive ovdje na ovim prostorima, su uvijek bili specifični u smislu da su uvijek na usluzi jedni drugima. Dakle, ovdje nikada nećete naći osobu da joj je pomoć potrebna, a da mi kao džemat, kao zajednica ne znamo za takvu osobu. Ako se desi da čovjek se povrijedi, da na svom radnom mjestu da ne može da radi mjesec dana, 2 mjeseca ne može da radi, mi ovdje imamo ljude, aktivne džematlije, ljude koji mogu i žele pomoći i uvijek se odazovemo na takve pozive. Niko nas, naravno, od ljudi ne poziva u smislu da trebamo mi pomoći, jednostavno osjećamo tu potrebu i što se tiče toga dijela ovdje, ovaj džematlije zaista zaslužuju moje i naše veliko poštovanje. Bilo šta da se radi, komšiluk se ovdje uvijek pazio, ovdje se uvijek komšiluk gleda i to je ono što čini jedan džemat, možemo reći, džemat u pravom smislu te riječi. To je u stvari ono što mi učimo u našim džamijama i što treba da, kad završimo sa našim namazom, da pokažemo u našoj svakodnevnici. Molimo uzvišenog Allaha dželešanuhu da nam u ovom mubarek mjesecu, da iz ovog mubarek mjeseca Ramazana izađemo kao bolji ljudi, kao bolji vjernici, da ako Bog da se vratimo svojim džematima i svojim džamijama i da budemo od onih kojima je uzvišeni Gospodar primio njihove ibadete u ovom mubarek mjesecu Ramazana. Amin.